Zbog mrazeva i niskih temperatura početkom marta, ali i vrućina u maju, pčelari su, kako kažu, očekivali prazne košnice i mali prinos. Situacija, kako se pokazalo, na sreću nije baš takva. Baš kad je počela da cveta uljana repica, naglo skočila temperatura i samim tim za par dana, da kažem za nekih 7-8 dana, uljana repica je precvetala, tako da nismo dobili taj očekivani burni razvoj, nego je nešto manje bilo. Samim tim to se kasnije odrazilo, u stvari odražava se i na bagrem koji ove godine pone. Znači dobro je nektarisao, međutim i bagrem zbog visokih temperatura jako brzo je prošao. Trenutno prema njegovim rečima pčelari rade vrcanje meda sa bagrema kojeg će uprkos lošim vremenskim uslovima izgleda biti dovoljno. Neki prosek koje imam informacije, razgovaram sa kolegama pčelarima, se kreće od 10 pa 25-30 kg ima neki koji ima on. Tako da možemo reći da će, što se tiče bagrema, da ćemo biti zadovoljni, normalno sad samo zavisi još i od cene. Sada je period kada se pčele pripremaju za roidbu, kaže Anđelković, što zahtjeva prisustvo pčelara na pčelinjaku kako bi nadgledali košnice i sprečili tu pojavu. Ukoliko se roidba dozvoli u ovom periodu, upozorio je Anđelković, u takvoj košnici neće biti meda od lipe, a moguće ni od suncokreta. On je podsjetio proizvođače i da iskoriste podsticaje koje država daje pod povoljnim uslovima. Sekretarijat za poljoprivredu ove godine raspisao konkurs za podsticaje. Mi upravo, mislim da je pri kraju sad taj konkurs, svaki pčelar je mogao da konkuriše, znači po uslovima koji su raspisani, i da mu se tom prilikom 50% od uloženih sredstava vrati nazad. Znači, mislim da je to jedna povoljan konkurs, da su povoljni uslovi, da su to pčelari mogli da iskoriste. Sljedeće nektarisanje koje je pred pčelarima jeste lipa, a u toku su i pripreme za suncokret, kaže Anđelković. Ove godine, kako je naveo, u Vojvodini posijano najviše suncokreta, oko 250 hektara, tako da pčelari mogu da očekuju odličan med.